Subotari. Da li mi možete nešto reći o subotarima? Stalno zaustavljaju moje drugare i ispituju ih. Koje je argumente da koristimo protiv njih? Odgovor. Evo od svetog vladike Nikolaja misionarska pisma, 286. pismo, činovniku u Mitrovici protiv subotara. Citat. Opet vas uznemiravaju ovi eretici sa njihovom subotolatrijom, iako znaju da su Jevreji ubili Gospoda Isusa Hrista zato što nije držao subotu, oni drže stranu Hristovih ubica protiv Hrista. Praznovanje subote za njih je važnije od svih ostalih dogmi. Bog je zapovedio da se praznuje subota, govore oni. Nije Bog zapovedio da se praznuje subota, nego da sedmi dan bude dan odmora. Subota, sabat, jevrejska je reč i znači odmor. Našoj duši je odmor onaj dan kad je Gospod vaskrsao i vaskrsenje pobedio sve neprijatelje svoje, od kojih je smrt jedan od najglavnijih. No, upitajte ih zašto oni ne drže post. Gle, i post je zapovest Božja. Obratite se k meni svijem srcem svojim, posteći i tugujući, govori Gospod. Još govori Gospod, trubite u trubu na Sionu, naredite post. Svi starozavetni pravednici postili su. Zašto subotari ne postoje? Postila je čak i neznabožačka Niniva, čitaj u proroku Joni. Postili su i Spartanci određene postove po zakonu Likurgovu. Pa kad su neznabožci postali, kako da hrišćani ne postoje po zapovesti evanđelskoj i po primjeru svetitelja i njegovih apostola? Duhovni odgovor dao otac Srba.